U naseljenim mestima Klek, Elemir, Melenci i Ečka podeljena su obaveštenja o ispunjenosti tehničkih uslova za priključenje na kanalizacionu mrežu gde postoje funkcionalne celine. Građani su obavezi da se 30 dana nakon dobijanja obaveštenja podnesu zahtev za priključenje na kanalizacionu mrežu JKP Vodovod i kanalizacija. Mi smo se trudili da maksimalno pojednostavimo proceduru podnošenja zahteva. Sam zahtev koji građani mogu preuzeti na sajtu Vodovoda i kanalizacije sadrži ime i prezime, ulicu i broj, naseljeno mesto, šifru korisnika koja se nalazi na računu SON-a, datum podnošenja zahteva i potpis podnosioca. Pored zahteva, neophodno je da građani predaju i kopiju lične karte i fotokopiju poslednjeg računa SON-a. Zahtevi se predaju na šalteru u zgradi Vodovoda i kanalizacije koja se nalazi u Petififoj ulici broj 3. To možete uraditi svakog radnog dana od 7 do 15 časova. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija ne naplaćuje priključak na kanalizacionu mrežu. Jedina obaveza građana je da nakon dobijanja uslova za priključenje privežu se, odnosno spoje se na kanalizacionu mrežu od svog objekta do kanalizacionog šahta. Odluka Skupštine grada predviđa da 30 dana nakon dostavljanja obaveštenja kreće naplata usluga odvođenja otpadnih voda i održavanje kanalizacione mreže koja je uračunata u cenu otpadnih voda za sve građane bez obzira da li su se priključili na kanalizacionu mrežu ili nisu. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija ne naplaćuje priključak na kanalizacionu mrežu. Jedina obaveza građana je da nakon dobijanja uslova za priključenje privežu se, odnosno spoje se na kanalizacionu mrežu od svog objekta do kanalizacionog šahta. Odluka Skupštine grada predviđa da 30 dana nakon dostavljanja obaveštenja kreće naplata usluga odvođenja otpadnih voda. Građani koji u roku od 30 dana od dobijanja obaveštenja podnesu zahtev za priključenje neće plaćati taksu za izdavanje uslova za priključenje na kanalizacionu mrežu u iznosu od 1.683 dinara. Ljudi koji žive u naseljenim mestima zahtev uslova za priključenje će dobiti istog momenta. Jedan korisnik može za više domaćinstava da podnese uredno popunjene zahteve sa prilozima koji idu uz njih.